Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović uručio je rješenja o dodjeli novčanih sredstava za sufinansiranje troškova jedne procedure vantjelesne oplodnje za 7 bračnih parova sa problemom steriliteta. Sanja Savčić iz Zvornika već 10 godina pokušava da se ostvari kao majka. Nakon 3 neuspjela pokušaja vantjelesne oplodnje, nada se da će joj se ovog puta ostvariti najveća želja. Želim ovom prilikom da se zahvalim svima, naročito gospodinu gradonačelniku koji je prepoznao tu našu borbu i koji eto, i dalje uporno stoji tu sa nama. I naravno Nikolini koja je tu uvek za sve. Grad Zvornik i udruženje Bebe 1 već 11 godina stoje uz sugrađane koji pokušavaju da se ostvare kao roditelji. To je naš odgovor politici rađanja, politici danas na ovim prostorima bude više, politici da nam škole ne ostaju prazne, politici da nam domovi, naročito oni u seoskim sredinama, ne ostaju prazne. Hvala ovim dobrim ljudima što pokazuju snagu i borbu za ostvarenje njihovog roditeljskog sna. S ponosom mogu da kažem da je Zvornik prvi grad u Republici Srpskoj u čitavoj Bosni i Hercegovini koji izdvaja znatna sredstva za vantjelesnu oplodnju, da to nije urađeno samo da bi se zvalo pomoć ljudima s problemom steriliteta, nego zaista su to sredstva. Evo sad imamo ove godine u budžetu je bilo izdvojeno 25.000 maraka, ali mi imamo 7 parova koji su dobili po 4.000 da bi mogli svi da iskoriste to pravo ove godine, jer svakom znači vrijeme. Niko nije odbijen ko podliježe pravilniku koji je raspisala gradska uprava, a naš pravilnik je jedan od najboljih pravilnika koji postoji, jer je pravljen sa nama kao partnerima. Od 2011. godine za ovu namjenu izdvojeno je preko 250.000 maraka. Pored sufinansiranja jedne procedure vantjelesne oplodnje iz budžeta grada godišnje se izdvaja oko 75.000 maraka kao podrška rađanju novih sugrađana. Iz gradske uprave obećavaju da će nastojati izdvajati više sredstava kao podrška rađanju.